U Jordanje kreštaju što si ja tebe, Gospode, Trojčeskove, javi se, poklonenije. Roditelje Boga, svi deteljstvo vaše tebe, Vozljubljena god ja sina imenujaj, i dok bo vide golovine, izvesko vaše slove se utvrždenije. Javlej se, a Hriste Bože, i mir prosveštej slava tebe. Vo Jordanje kreštaju što si ja tebe, Gospode, Trojčeskoje javi se, a poklonenije. Roditelje Boga, svidetelstvo vavše tebe, Vozljubljena god ja sina imenujaj. I dolgo vide golovine, izvesto vaše slove se utvrždenije. Javlej se, Hriste Bože, i mir prosveštej slava tebe. Vo Jordanje kreštaju što si ja tebe, Gospode, Trojčeskoje javi se, a poklonenije. Roditelje Boga, svidetelstvo vavše tebe, Vozljubljena god ja sina imenujaj. I dok vo vide golovine, izvesto vaše slove se.